U Banja Luci će sutra biti održana druga konferencija Balkanske asocijacije medicinskih sestara. Domaćin je Udruženje medicinskih sestara i tehničara Republike Srpske, a tema konferencije je obrazovanje i migracije medicinskih sredstava. Detalje o ovom skupu saznaćemo od mojih sagovornika, predsjednice Udruženja medicinskih sestara i tehničara Republike Srpske Živane Vuković-Kostić i predsjednika Balkanske asocijacije medicinskih sestara Gorana Mošića. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Evo, gospođo Vuković-Kostić, prvo ću pitati vas. Vaše udruženje je domaćin konferencije. Koga će to Banja Luka sutra sve ugostiti? Udruženje medicinskih sestara tehničara Babica je dobilo tu čast da bude domaćin druge konferencije Balkanske asocijacije medicinskih sestara. Naši gosti su prvenstveno profesorica Danica Železnik iz Slovenije, koja će biti predavač na temu obrazovanja i pridruživanja Evropskoj uniji. Ona će nam prikazati šta je Slovenija morala da uradi kako bi se pridružila Evropskoj uniji. Zatim su tu kolege koje su inače članovi Balkanske asocijacije medicinskih sestara iz Federacije Bosne i Hercegovine, Udruženje PULS, zatim Republika Srbija koja ima ESKLOP udruženje, član Balkanske asocijacije, Udruženje zdravstvenih radnika Loznice i s nama ove godine potpisuju pristupnicu o pridruživanju udruženja iz Sjeverne Makedonije. Pored njih će biti gosti iz susjednih zemalja koji će biti posmatrači ove konferencije. Kako je zamišljena sama konferencija? Koliko prezentacije ćete imati? Koliko panel diskusija? Da. Što se tiče prezentacija, imat ćemo dve prezentacije. Prvu prezentaciju će raditi koleginica Mirjana Janković iz Ministarstva zdravlja, koja će prikazati ono što je uradilo Ministarstvo zdravlja za sestrinstvo u Republici Srpskoj. Druga prezentacija je od profesorice Danice Železnik, koja će nam pokazati šta se sve moralo uraditi da bi se Slovenija da bi pridružila sa Evropskoj uniji. Zatim će nastupiti ovaj panel diskusija koja će se baviti obrazovanjem i migracijom, koja je jako značajna tema za medicinske sestre. U panel diskusiji će učestvovati pomoćnik ministra zdravlja dr. Latinović, zatim predstavnica Republike Srbije iz obrazovne Katarina Rančić, predstavnica Ministarstva zdravlja Sjeverne Makedonije, doktorica Sonja prezime je jako čudno, ne mogu ga izgovoriti. Zatim kolega predsjednik Balkanske asocijacije Goran Mušić i naravno učesnici će imati priliku da pitaju neka pitanja koja su za njih zanimljiva vezana za obrazovanje migracije i sve probleme koje se javljaju u sestrinstvu regije Balkana. Gospodine Mošiću, kakva su vaše očekivanja od druge konferencije? Pa očekivanja su velika, nadam se i da će realizacija biti dobra. Ova konferencija je, sada mogu reći, već tradicionalno i bit će svake godine u martu mesecu, u zavisnosti od zemlje domaćina. Ovog puta je domaćin predsjednica Udruženja medicinskih sestara, koleginica Živana Vuković-Kostić. Ja joj se zahvaljujem na ovome. Prošle godine je Beograd bio domaćin ove prve konferencije. Pitanja su mnogobrojna, a iskreno se nadam da ćemo, kao i do sada, ali možda i na jednom većem nivou, imati razumevanja od resornih ministarstava i zdravlja i prosvete u smislu i obrazovanja i određenih kompetencija medicinskih sestara. Koliko bi taj panel na kojem će učestvovati kolege iz Slovenije mogao da da nama koji nismo u Evropskoj uniji odgovore na pitanje kako uskladiti obrazovni sistem sa zakonodavstvom Evropske unije? Vidite, kao što je poznato, Balkanska regija je u procesu pristupanja Evropskoj uniji. Ukoliko želimo da pristupimo Evropskoj uniji, morat ćemo da napravimo i određene reforme, pa tako će biti reforma i u zdravstvenom sistemu, ali i u obrazovnom sistemu. Profesija medicinske sestre je jedna od šest profesija koje su direktivom Evropske unije regulisane i zemlje koje pristupaju Evropskoj uniji moraju uskladiti svoje programe, svoje kurikulume prema kurikulima Evropske unije. Pored naše profesije, to su profesije doktora, stomatologa, arhitekata, veterinara, tako da sam značaj profesije govori o tome da je jedna od šest profesija koje moraju biti usaglašene. Je li to jedan od najvećih izazova, bar kada je reč o zakonodavstvu, kod nas, kada je reč o vašoj profesiji, odnosno šta su najveći izazovi sa kojima se vi sada suočavate? Pa jeste jedan od najvećih izazova je zakonodavstvo o zdravstvu, to je o regulisanju profesije koja je jako značajna. Samim tim, ta direktiva kada govori o toj profesiji koja mora biti regulisana, a to su medicinske sestre, rekla je da je značajna uloga medicinske sestre u zdravstvenom sistemu, ne samo zemalja iz kojih mi dolazimo, već i u Evropske unije. Najveći izazovi s kojima se mi susrećemo je velik broj prekvalifikovanih medicinskih sestara.
Zatim, diplomirane medicinske sestre i ostale koje su se obrazovale na fakultetskom nivou još uvijek nisu prepoznate u sistemima naših zemalja. Zatim i ovaj predmeti koji se uče u našim osnovnim srednjim školama su jako značajni, tako da smo preskočili ono osnovno što ovaj treba, zdravstveno vaspitanje. Pa korona i sve ostalo što nam se dešavalo je pokazalo značaj zdravstvenog vaspitanja. I taj predmet bi bio jako značajan kad bi se prepoznalo uvođenje predmeta zdravstvenog vaspitanja u osnovne škole, čak i u vrtiće, jer ako ovaj mladu populaciju učimo koliko je važno zdravlje i njegove komponente, onda ćemo kasnije imati mnogo bolje i zdravije stanovništvo i na kraju krajeva obrazovanje, edukovanje za sve ove izazove koje se susreću. Naravno, ovaj, tu je i dualno obrazovanje vezano za zapošljavanje medicinskih sestara i pošto pokazalo se da medicinske sestre žele da odu iz naših zemalja. Kad radite istraživanje koje smo radili, 43% sestara iz Bosne i Hercegovine je reklo da se ne želi vratiti u Bosnu i Hercegovinu, oni koji su otišli. Ne zbog plate, ne zbog ovog, već sami tih uslova koji rade i tog prepoznavanja sistema i važnosti njihove uloge. Tako da je to jako, jako značajan problem. Znači, od obrazovanja, od priznavanja diploma, od zdravstvenog vaspitanja koje je značajno i svih komponenti sa kojima se mi susrećemo. Da li će ova konferencija možda dati odgovor na neka od tih pitanja i ponuditi rješenja za ove probleme? Mi se iskreno nadamo da će ova konferencija doprinijeti da se ti problemi pokušaju riješiti na najbolji mogući način i za zakonodavce i za nas same učesnike u toj konferenciji i profesionalce koji se bave sestrinskom zdravstvenom njegom. Na konferenciji će se čuti stavovi strukovnih udruženja, ali i zdravstvenih ustanova. I, evo, čuli smo i predstavnika ministarstava. Šta je to na šta po vašem mišljenju treba staviti akcenat i ponuditi određena rješenja? Evo, čuli smo probleme naših medicinskih sestara i tehničara. Tako je. Pa problemi vaših medicinskih sestara su problemi i medicinskih sestara cijele Balkanske regije. Samim tim mi smo i uočili da su problemi vrlo slični, pa smo i napravili asocijaciju ovog tipa iz razloga što smo svi kandidati, kažem još jednom, za ulazak u Evropsku uniju, ali su problemi slični. Akcenat sigurno treba staviti na obrazovanje medicinskih sestara, na veliko razmatranje za zemlje koje nisu ukinule prekvalifikacije za medicinsku sestru van medicinske struke kao bazične nauke. Zatim zaista treba razmisliti koji su to potezi koje bi države mogle da preduzmu, a da se migracija zdravstvenih radnika svede na jednu prihvatljivu meru. Mi znamo da postoji tržište slobodnog kretanja ka Evropskoj uniji. To je potpuno realno i zemlje u okruženju koje su članice Evropske unije su se susretale sa istim problemom, ali moramo učiti od onih koji su već probleme imali, na koji su ih način rešavali ili gde su grešili. To jeste cilj. Ne moramo ponavljati slične greške, da ne kažem identične, već da predupredimo ono što se može preduprediti. Balkanska asocijacija medicinskih sestara osnovana je 2020. godine. Pretpostavljam da ste se sve to vrijeme bavili zapravo ovim problemima, ali da li postoje neki konkretni rezultati? Pa vidite, Balkanska asocijacija je osnovana 2020. godine, ali članice Balkanske asocijacije nešto malo manje od 3 decenije sarađuju, to jest udruženja naša matična iz regiona. Tako da smo mi u godinama pandemije u stvari se najviše pokazalo to naše jedinstvo. A to je recimo, evo samo kada pogledate činjenicu da smo otvorili granice jedni prema drugima kad su stigle prve vakcine, gde nismo imali barijeru gde će ko prelaziti od zdravstvenih radnika, naših porodica, prijatelja, poznanika, samo da bude imunizovan, da kažemo da jedan stepen. A što se tiče ciljeva, ciljevi su vrlo, da kažem, visoko postavljeni, tako da ih nije lako ostvariti. Ali ja se nadam da će posle sutrašnjeg dana da ćemo biti korak bliži i da ćemo imati još jedan stepen razumevanja za sve institucije našeg sistema. Oboje ste pomenuli pandemiju i sigurno je da je taj period bio najteži i najizazovniji upravo za vas, zdravstvene radnike. Tada edukacije gotovo nije ni bilo, pogotovo ne u onim najvećim talasima i sve snage bile su usmjerene protiv COVID-a. Je li vam sad malo lakše?
Pa jeste lakše što se tiče ti neki. Vratili smo se lagano u normalne aktivnosti naše. Mi smo i tad imali edukacije, organizovanje online. Na kraju bilo je jako puno izazova, jako puno problema koji smo zajednički rješavali. Znači, razmjenjivali smo iskustva, ono što su se dešavalo u Srbiji, Federaciji, Republici Srpskoj, Sjevernoj Makedoniji, Crnoj Gori, sa svima smo pričali kako bi unaprijedili, znači, sestrinstvo i zdravstvenu njegu, što je jako važno i to je stvarno pokazalo da je ova ideja odlična, jer najvažnije je to uvezivanje strukovnih udruženja i same profesije zajedno. Uz to moram pomenuti za ovu konferenciju, imamo jako veliku podršku, znači, institucija iz Republike Srpske. Zahvaljujem se naravno i predsjedniku Republike Srpske koji je shvatio značaj sestrinstva, pa je bio podrška, naravno, Ministarstvu zdravlja i svim drugim institucijama koji su pružili podršku kako bi konferencija i sama asocijacija uspjela u svom radu. Pomenuli ste malo čas prvu konferenciju koja je održana u martu u Beogradu. Kako ste zadovoljni, kako je sve to proteklo? Pa, kažem iskreno, prva konferencija u Beogradu je bila više protokolarnog tipa. Vrlo dobro je protekla. Tada smo zadali neke svoje, da kažem, prve ciljeve i zadatke, a ovdje ćemo nastaviti da stremimo ka rešavanju. Evo još jedno pitanje za kraj za vas. Kakvi su planovi na naredne aktivnosti vašeg udruženja? Je li edukacija u fokusu? Jeste, edukacija u fokusu je uvijek. Udruženje medicinskih sestara ima svoj plan aktivnosti koji svaki mjesec ima aktivnosti, strukovne aktivnosti, prezentacije i primjere dobre prakse sestrinske pokazuju. Tako da imamo obilježavanje 12. maja Međunarodnog dana sestara, redovan simpozijum koji se dešava u junu i svaki mjesec ima jedna aktivnost vezano za temu koju smo dogovorili na početku godine. Pratit ćemo vašu konferenciju sutra. Vama hvala na vremenu koje ste izdvojili za ovo gostovanje. Hvala vam. Hvala.